Dobroveče, pratite vesti. U subotu 16. aprila biće ponovljeni izbori na 54 biračka mesta za izbor narodnih poslanika i na 35 biračkih mesta za izbor predsednika Republike. Izborna tišina uoči ponovljenih izbora počinje večeras u ponoć i trajaće do zatvaranja birališta u subotu u 20 sati. Republička izborna komisija je na sednicama 6. i 8. aprila donela rešenja o ponavljanju izbora održanih 3. aprila na onim biračkim mestima na kojima je rešenjem nadležnih lokalnih izbornih komisija glasanje poništeno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas šefu Crnogorske države Milu Đukanoviću i premijeru privremenih vlasti u Prištini Aljbinu Kurtiju da imaju veće brige poput kriminala, korupcije i ekonomije i da Srbiju ostave na miru. Poslednjih 6 meseci ubrzana je kampanja žigosanja Srbije koja dolazi iz pojedinih centara moći, ali naravno i iz dela regiona koji svoj uspeh uvek vidi u neuspehu i propasti Srbije. Ne od juče izrazitija uloga u ogoljenoj mržnji prema Srbiji dolazi od Aljbina Kurtija i Mila Đukanovića, naglasio je Vučić u video izjavi. 18-godišnji NJ iz okoline Alibunara uhapšen je u Pančevu zbog sumnje da je juče naneo teške telesne povrede vršnjaku u blizini mašinske škole u tom gradu. Sumnja se da je NJ pretukao 18-godišnjeg AM juče oko 14 sati kod mašinske škole. AM je nakon ukazane lekarske pomoći u opštoj bolnici Pančevo službom za hitnu medicinsku pomoć upućen u urgentni centar u Beogradu. U sumnjičenom AJ određeno je zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden dežurnoj zamenici osnovnog javnog tužilaštva u Pančevu i saslušan. A učenik 8. razreda osnovne škole Sveti Sava u Bačkoj Palanci, DK, koji je juče povređen u incidentu za vreme nastave, pušten je na kućno lečenje, potvrdili su za Tanjug u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine u Novom Sadu. Dečak star 15 godina ima više zadobijenih povreda, od kojih je jedna telesna povreda šake i nakon zbrinjavanja pušten je na kućno lečenje, izjavila je PR dečije bolnice doktorka Andreja Đuretić. Dečak je povređen juče u 16:10 sati na času fizičkog u dvorištu škole, kada su dvojica napadača preskočila ogradu, a zatim DK tukli palicom i povredili oštrim predmetom. Iz osnovne škole Sveti Sava u Bačkoj Palanci još se nisu oglasili povodom ovog slučaja. Od 1. maja se, osim potpunog prelaska na e-fiskalizaciju u izdavanju računa, prelazi i na e-fakturu u trgovanju među preduzećima u javnom sektoru i privatnika koji se njima posluju. Najveća novina je trenutni povraćaj PDV-a, što je privreda odavno tražila. Sa druge strane, država dobija potpuni uvid u promet roba i usluga. Slavica Savičić, državni sekretar u Ministarstvu finansija, kaže za RTS da je namera bila da se privredi omogući brže funkcionisanje, brži protok informacija i transparentnost. Ministar finansija Siniša Mali obišao je novi kontrolni centar poreske uprave iz koga će se pratiti poslovanje poreskih obveznika u novom sistemu e-fiskalizacije i izjavio da je veoma zadovoljan kako kontrola funkcioniše. Predsednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je sa predstavnicima udruženja Žita Srbije. Jedna od tema sastanka bila je i odluka Vlade Srbije o privremenoj zabrani izvoza pšenice, kukuruza i suncokretovog ulja, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Sastanku su prisustvovali i predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Kako je Brnabićeva naglasila, država u potpunosti razume situaciju u kojoj su se našli proizvođači, prerađivači i izvoznici žita i učiniće sve i naći način da pomogne i njima uz obezbeđivanje maksimalne bezbednosti u snabdevanju građana Srbije. S obzirom da je sezona prskanja voća u voćnjacima počela, a poklapa se sa pčelarskom, pčelari apeluju na poljoprivrednike da pravilno koriste sredstva za zaštitu bilja kako bi se sprečilo trovanje pčela. Tretman pesticidima trebalo bi vršiti posle 17 časova kada je najmanji let pčela. Osim što je zabranjeno zakonom o sredstvima za zaštitu bilja, prskanje voća u cvetu ima nenadoknadiv negativan uticaj na pčele, a ujedno se zaustavlja i prisutnost
prirodan proces cvetanja. Za prskanje voća u cvetu insekticidima predviđena je i novčana kazna za fizička lica od 35 do 55.000 dinara, dok je za preduzetnike između 300 i 500.000 dinara. Promocija prve knjige za odrasle psihološkog romana Adamovo rebro, koju potpisuje Branka Baretić-Milenković, održana je sinoć u prostorijama biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ova knjiga izazvala je izuzetnu pažnju zbog do sad malo obrađivane teme u našim savremenim romanima. U moru afera koje nas zatrpavaju svakodnevno, jedna od najličnijih bila je upravo ona koja se odnosi na zlostavljanje žena, što je autorku i podstaklo za izlazak iz zone komfora i objavljivanje ovakve publikacije. Svaka žena koja u sebi nosi kost u grlu ili sličnu tajnu, slobodna je da autorki piše na Adamovo rebro 2021@gmail.com i progovori kroz nju ili kroz neki sledeći deo Adamovog rebra. Kao i svake godine pred veliki praznik Uskrs, u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki održat će se uskršnji vašar. Sutra od 15 do 17 časova imaćete priliku da vidite i osetite svu raskoš, kreativnost, šarenilo, mirise i ukuse koje će za vas spremati deca, roditelji, učitelji i nastavnici. Sve će biti u duhu najradosnijeg hrišćanskog praznika, a na vama je da svojim dolaskom ulepšate vašar. Umetničko udruženje Nova Pazova u petak 15. aprila organizuje vaskršnju izložbu u galeriji Novopazovačkog kulturnog centra. Pred publikom će se naći radovi 45 slikara i vajara. Osmu po redu izložbu otvorit će Proto Jerej Predrag Antonijević, dok će kao gosti nastupiti hor Svetog Vladike Nikolaja pri crkvi Svete Petke u Novoj Pazovi. Vaskršnja izložba pod nazivom Zapovesti bit će otvorena u 19 časova. Bugarin Grigor Dimitrov savladao je Dušana Lajovića sa 2-1 po setovima 3-6, 6-3, 6-2 i plasirao se u nastavak takmičenja u Monte Carlo. Lajović je bolje ušao u meč, već na startu oduzeo je servis Bugarinu. Stečenu prednost uspeo je da sačuva do kraja seta i reši ga u svoju korist sa 6-3. Drugi set posle velike borbe pripao je Bugarinu. Izjednačena borba u odlučujućem setu sve do rezultata 2-2. Tada je naš teniser jednostavno stao. Dimitrov uz dva brejka osvaja sve gemove do kraja seta i rešava meč u svoju korist 6-2 u trećem setu. U sportskom centru u Staroj Pazovi ženska fudbalska reprezentacija Srbije ostvarila je pravi podvig i pobedila selekciju Nemačke sa 3-2 u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Golove za Srbiju postigle su Allegra Poljak i Jovana Damjanović. Srpkinje su za rivalke imale jednu od najboljih selekcija sveta, ali ova generacija pokazala je da može da se nosi i sa najjačima. Nemice, 8 puta prvakinje Evrope i 2 puta sveta, bile su apsolutno favoritkinje u ovom meču. Sa nova 3 boda izabranice selektora Predraga Grozdanovića došle su na korak do plasmana u baraž za prvenstvo sveta koje se iduće godine održava na Novom Zelandu. Sutra ujutro slab prizemni mraz, a tokom dana bit će sunčano i toplo vreme. Vetar slab, promenljiv. Najniža jutarnja temperatura od 0 do 7 stepeni, najviša dnevna sutra će ići čak do 24 stepena. Bilo je to sve za današnje izdanje Vesti radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program.